prijatelji, prijatelji glazbe, poštovana publiko, svi oni koji su glasali za mene, ja vam se ovom prilikom zahvaljujem, ovo je za mene izuzetna čast. Zašto? Zato što mi daje vjetra u leđa i kaže mi da radim u stvari pravu čast i u stvari da sam na pravom putu i daje mi poticaj da se i dalje bavim glazbom, da i dalje okupljam ljude, da i dalje se veselimo kroz glazbu. Hvala vam puno.